Pratite program radio televizije Stara Pazova, ja sam Slobodan Stanković, ovo su Vesti dana. Predsednik Rusije Vladimir Putin priprema specijalni paket za Srbiju sa najmanje 20 strateških sporazuma koji će biti predstavljen sredinom januara u Beogradu prilikom njegovog susreta sa predsednikom Srbije Aleksandrom Vučićem, pišu današnje večernje novosti. Taj aranžman, vredan nekoliko stotina miliona evra, obuhvata ozbiljne investicije sa istoka u našu infrastrukturu, energetski sektor, poljoprivredu, odrambeni sistem, obrazovanje i turizam, prenosi List. Kako se navodi, njegovi najvažniji delovi trebalo bi da budu ugovori o izgradnji železničkih koridora, priključenje Srbije na gasovo-turski tok, isporuka tenkova T-72 i protivvazdušnih raketa, izvoz domaćih prehrambenih proizvoda u Rusiju i sl. List piše da će Putin tokom posete Srbije Vučiću najverovatnije uručiti orden Svetog Aleksandra Nevskog, znamenje koje se prvi put posle 100 godina dodeljuje jednom srpskom državniku. Prethodni laureat bio je Nikola Pašić. Srbija je postigla određeni napredak u oblasti vladavine prava, ali je i dalje suočena sa velikim kašnjenjima i teškoćama da pokaže konkretne rezultate u oblasti reforme pravosuđa, borbe protiv korupcije i slobode medija, navodi se u izveštaju Evropske komisije o poglavljima 23 i 24 u koji je uvid imao RTS. Premijerka Srbije Ana Brnabić izjavila je danas u Sofiji na Evropskom start-up samitu da sve vlade na Zapadnom Balkanu imaju ogromnu odgovornost da privrede zasnovane na investicijama transformišu ekonomije zasnovane na inovacijama i start-upovima. Ministar zdravlja Zlatibor Lončar izjavio je danas na konferenciji povodom kampanje za racionalnu upotrebu antibiotika da je u Srbiji smanjena upotreba antibiotika od 2016. godine za preko 30%. Od pokretanja kampanje ukupna potrošnja antibiotika za sistemsku primjenu smanjena je za 32,8% sa 36,5 definisane dnevne doze na 1000 stanovnika u 2015. godini na 24,53 u 2017. rekao je Lončar. Povodom godišnjice smrti patrijarha Pavla otkriven je spomenik na platovu ispred crkve Svetog Marka u Beogradu, a na inicijativu grada Beograda i uz blagoslov srpskog patrijarha Irineja. Spomenik je delo vajara Zorana Maleša. Rukometašice Mladost iz Nove Pazove sinoć su na svom terenu savladale ekipu junior iz Beograda 29-23 i zabeležile četvrtu pobedu u prvenstvu sa ukupno 8 osvojenih bodova, zauzimaju peto mesto na tabeli, a u narednom 9. kolu Superligi Srbije igraće u Šapcu protiv ekipe Medicinar. Poslednju utakmicu sa trenerom Draganom Stevanovićem na klupi omladinac iz Novih Banovaca odigraju u Novom Sadu protiv Crvene zvezde i rešili je u svoju korist 2-0. Stevanović posle 2,5 godine menja sredinu i prelazi na Banjicu na klupu superligaša Rada. Emotivni rastanak usledio je nakon utakmicu u Novom Sadu kada se pozdravio sa igračima i upravom i saopštio im da prelazi u svoju, kako je nazvao, drugu kuću. On je takođe istakao dobre rezultate na klupi omladinca, ali i pohvalio organizovanost kluba. Nekadašnji fudbaler Crvene zvezde, koji je pored toga nosio dres Wolfsburga i St. Paulija, doveden je u rad sa ciljem da ekipu izvuče iz problema u koje su zapali. Sutra ujutru umereno i potpuno oblačno, ponegde sa kratkotrajnom slabom kišom, na planinama moguć slab sneg, vetar slab i umeren, uglavnom severni, najniža temperatura od 0 do 5, najviša od 7 do 12. Informacijom o vremenu završamo vesti, vama hvala na pažnji i prijetno.